بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سواصلي زاهر وفكر رزوي الشيطان ستوريتلو ملوسكي ممسامي وصنو وسقدار جنة جهنم ودار دان سونية الله جل شانه نكوى عزينا هذا بسم الله براتيما كوينا نسي عبسو أقوسنا الله براتيما إيمان إسلام وكتابة قرآن وشاسو نكا سلامات سلام نيرو يسطوريني كوى قراتشو زنيو صابق المصروف نطرق بيبيرو يسمين الله ونشي ميني كالمقاسم محمد صلى الله عليه وسلم نيرو وشاسو قولنيتو تيرني أصحابي نسرنا سبي بسليري ونسوني دانا آمين رب العالمين. Poštovani dženate, danas smo ispostavili prvi dan Ramazanskog posta za Allahovu Dželešanovu pomoć. Ja molim uzvišenog Allaha Dželešanovu da nam to Boga ukabuli i molim Allaha Dželešanovu da inša Allah ovaj dan bude upisan u dobra djela i molim Allaha Dželešanovu da nas to Boga ovim danom udari u džehennemske vatre i da inša Allah čitav ovaj Ramazan bude razlog našeg ulaska u džennet. Ja sam sinoć rekao nekoliko stvari u mjesecu Ramazanu i kako to da na pravi način iskoristimo ovaj mubarek mjesec Ramazan. Večeras inša Allah želim da spomenem šta treba biti naš prioritet u ovom mubarek mjesec Ramazana. Pa pogoda, neću to spomenuti na samom početku, želim da spomenem Faraona. Ime Faraona su u Kur'anu spominje na 70 mjesta. Inšala nakon što spomenem kako se to spominje Faraon u Kur'anu, reći zbog čega njega spominje i šta je večerašnja poenta ovog predavanja. Ime Faraona su u Kur'anu Kerimu spominje na preko 70 mjesta i ja ne bih bio u mogućnosti da sve ajete u kojima se spominje Faraon večeras spomene i citira. Međutim, citirat ću nekoliko ajeta. Ajeti sure Nazi'at u kojem uzvišeni gospodar Allah Dželešanuhu kaže el etake hadithu Musa, kaže da li je do tebe došlo vijest do Musa id nada rabbuhu en il wadi muqaddes je Tua, kad ga gospodar njegov pozva u svetoj dolini Tua idheb ila fir'aune innehu tava. Pa reče Allah Dželešanuhu Musau, idi Faraonu, on se doista osilio. Fekul helleke ila ente zekja, i upitaj dakle Faraona, da li želiš da se očistiš? Da li želiš da se očistiš? Da te opomenem o tvome gospodaru, pa mu nakon toga Musa alihi selam pokaza veliki znak, veliki ajet. Pretvori štap u zmiju, ali Faraon poreče i usprotivi se. Potom se okrenu se čarobnjacima, sihirbazima koji su bili u tom vremenu njegovom okruženju i reče, ene rabbuku mudana, kaže, ja sam vaš najveći gospodar. Dakle, ovo je bio grijeh Faraona. Dakle, grijeh Faraona je bio to što je za sebe potvrdio da je gospoda, dakle, da je božanstvo. Pa ima li veće grijeh od ovog grijeha? Međutim, nakon svega toga, uzvišeni Allah Dželešanuhu kaže Musa alejhi selam, nakon svega što Faraon radi, وَإِنْ نَجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَ سُوءَ الْعَذَابِ, kaže, spomeni Faraona koji je na velike muke stavljao narod Izraela, Judem bih une ebnajekum, kaže,
a ostavljao je njihovu žensku djecu u životu. Dakle, nakon svih ovih stvari koje je faraon radio, dakle, velike grijehe činio, tvrdio za sebe da je božanstvo, kaže uzvišeni Allah Dželešanu, o Musa, idi faraonu i opominji ga negina, kaže opominji ga lijepim riječima, odnosno na najljepši mogući način, subhanallah. Zamislite danas da mi neko koji počini sve ove grije, kolje na mušku djecu i tako dalje, odemo pa na najljepši način opomenu. Legine da alja budete neke jača, kaže Allah Dželešanu, opomeni ga lijepim riječima, možda će se pobojati i Bogu primiti. Allah Dželešanu je naredio Musa, alihi selam, da bude ljubazan prema faraonu, koji je htio da ubije Musa, alihi selam, još kad je bio mala bela. Faraon je svake godine ubijao na hiljade novorođenčadi. Estagfirullah. Sebe je čak smatrao božanstvo. Bilo je mnogo razloga da faraon bude prezren i omražen, no Allah Dželešanu kaže Musa alejhi selam da bude ljubazan prema njemu. E sada želim da pitam svim nas, ako trebamo da budemo ljubazni prema faraonu ili prema nekom nevjerniku u našem narodu, kakvi mi to trebamo da budemo jedni prema drugima? Ili prema našoj rodbini, našim prijateljima i tako dalje? Ako Allah Dželešanu naređuje da Musa alejhi selam priđe faraonu na najljepši mogući način, šta je sa nama? Desi se da se raziđe u jednom mišljenju ili oko neke manje bitne stvari i posvađamo se nekoliko dana, ne zborimo jedni sa drugima, čak se događa da rodbina, odnosno brat sa bratom, ne govori po godinu dana, i to sve zbog malih stvari, odnosno zbog sitnica. I onda smo i arogantni, probudi se u nama oholost, pa nećemo da halalimo, nećemo da budemo mi prvi koji će halaliti. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji bude prvi halalio ima veću nagradu od onog koji prihvata halal. Dakle, ako mi smognemo snage da zatražimo prvi halal, bit ćemo inšala više nagrađeni kod uzvišenog gospodara Allaha Dželešanu. Želim da spomenem još jednu stvar koja je prisutna među nami u našem društvu. Često puta najviše ko nas ljuti su oni naši najbliži. Ne ljuti nas ni naš neprijatelj. Ne ljuti nas niko drugi osim naše porodice, naših najbližih prijatelja, naših džematija, ima nas ljuti. Dakle, ljutimo se jedni među drugima. Kada se desi nešto među nama, onda smo odmah smo ljuti, arogantni. Prvi smo da napadnemo jedni druge. Međutim, kada se desi slučaj da je neko drugi izgriješio prema nama, onda se ne ljutimo brzo. Dakle, trebamo da promijenimo ovo, trebamo na najbolji i najljepši način, najljubazniji način da se ponašamo jedni prema drugima. Jer mi smo jedni drugima najljepši. Mi smo džemat, mi smo džemat, mi smo zajednica. Allah Dželešanu na mnogo mjesta u Kur'anu spominje zajednicu i kako to zajednica treba da gleda, odnosno kako to treba predina da se ponaša prema zajednici i kako mi trebamo da se ponašamo jedni prema drugima. Poslanik alejhi selam kaže da će zajednici Allah Dželešanu oprostiti grijehe kada su složni i na zajednicu će Allah Dželešanu spustiti bereket. Dakle, kada smo zajedno, kada smo ljubazni jedni prema drugima, kada opraštamo jedni prema drugima, dakle, na ovakav stepen trebamo da podignemo naše međuljudske odnose, trebamo da praštamo jedni drugima, da smo ljubazni jedni prema drugima. Moram da spomenem da se pojavilo također u našem društvu veliko nepoštovanje prema našim roditeljima i
prema starijima u našoj zajednici. Naš odnos prema navedenim osobama je daleko od islamskog učenja. Prije neki dan gledam na fotografiji na Facebooku ostarijele roditelje, kako kažu, uspjeli smo da podignemo naša četiri sina u jednoj sobi. Danas oni imaju četiri kuće, a nemaju ni jednu sobu za nas. I to se dakle dešava u našem društvu, čak je prisutno i u našoj zajednici. Dakle, ovo su stvari koje trebamo na neki način zajednički da mijenjamo. Moramo da poštujemo naše roditelje koji su nas podnijeli. Moramo da poštujemo naše starije u zajednici. Poznato nam je da mnoga djeca čak i dižu ruke na njihove roditelje. Čemu li se nadaju tako na ovom svijetu, a kamo li tek na budućem svijetu? A znamo da za neposlušnost prema roditeljima, kaže poslanik alejhi selam, stiže kazna još na ovom svijetu. Dakle, na ovom svijetu će čovjek biti kažnjen, a šta je tek na budućem svijetu? Također želim da spomenem da čitam da je ostarjela majka jedne prilike došla u radnju da popravi svoj mobilni telefon. Pa nakon što je onaj prodavac rekao svojoj ovoj ostarjeloj ženi, kaže, tvoj mobilni telefon je u redu, ona poče da plače. Pa kaže, kako to da mi jedno dijete nikako ne zove? I ne samo za roditelje, koliko zovemo jedni druge. Koliko znamo šta se dešava među nama, kada neko od nas ima problem, gdje smo mi da priskočimo, da pomognemo našem bratu, da izađemo susret našem bratu. U islamu trebate da znate da ako imate brata muslimana sa kojim se družite, sa kojim ste u dobrim odnosima, on ne smije da vas pita da li vam treba nešto. Ne treba da vas pita, već treba da priskoči da pomogne. Dakle, nema pitanja. Ne postavljamo pitanje kada trebamo da pomognemo naše brate, već je obaveza da pomognemo bez ikakvog pitanja. E to je ta međuljudska komunikacija koju nas islam uči. Inšallah, želim da spomenem još jedan slučaj jedne prilike, svratio je jedan čovjek u cvjećaru i tražio je da mu aranžiraju kuke cvijeća za njegovu majku. Njegova majka je živjela 300 km daleko od njega, tražio je da mu aranžiraju kuke cvijeća i da pošalju na njene vrata. Ovo je bilo na američkim novinama. I kaže ovaj čovjek, kada je išao da kupi buke cvijeća, naiđe na jednu malu djevojčicu i ona plače. I on je pita, zbog čega plačeš? Kaže, imam 75 centi, a $2 košta ruža da se kupi, tako da ne mogu da kupim ružu svojoj majke. Ovaj čovjek kaže, hajde sa mnom u prodavnicu, nasmiješ i se, ja ću kupiti ružu za tvoju majku. I kada su ušli prodavnicom, popio ružu i onda ova djevojka ga pita, možeš li me prebaciti do moje majke, dakle da voziš do moje majke, gdje živi tvoja majka? Kaže, u ključiću GPS, nije daleko odavde. I kada su stigli do mjesta gdje je vodio GPS, stigli su do groblja. I ova djevojka ode do groblja, ostavi cvijeće, ovaj čovjek u tom trenutku zaplaka. Ono što kažu, pametnom čovjeku i šare dobro. On se vrati nazad u ovu prodavnicu cvijeća, otkaza porudžbinu, upali auto i otišao je da vozi 300 km da bi on uručio svoje majke cvijeće. Dakle, pametnom je i šare dobro. I mi trebamo pobogda od svih ovih predavanja i od svega onog što vidimo, trebamo išala da učimo. Trebamo da pokušamo da sve ovo praktikujemo za sebe. Jer nikad čovjek ne zna kada mu je zadnji i posljednji trenutak. Kada će se rastati
sa svojim roditeljima, kada će se rastati sa svojim prijateljima, sa svojom rodbinom, sa društvom i tako dalje. Tako pokušajmo da na najljepši mogući način ostavimo ovaj dunjalog, a trebamo da znamo da je post u mjesecu Ramazana, odnosno čitav mjesec Ramazan, je izvanredna prilika da obiđemo naše roditelje, da obiđemo naše prijatelje, našu rodbinu, da uspostavimo kontakte koji nisu bili uspostavljeni, budimo mi prvi koji će tražiti halal. Od večeras mi koji smo čuli ovo predavanje, mi koji znamo koliko vrijedi da tražimo halal i da se pomirimo sa bratom muslimanom, mi trebamo da budemo prvi, da se rukujemo i da tražimo halal. Stoga u ime Allaha dželešanuhu radi nagrade i oprosta od našeg gospodara, tražimo halal jedni od drugih, budimo ljubazni jedni prema drugima, na najljepši mogući način komuniciramo jedni sa drugima, jer to je ključ našeg uspjeha i inšala ključ nagrade koja će pobogda biti najveća i najljepša na budućem svijetu. Ja molim uzvišenog gospodara Allaha dželešanuhu da nam se pobogda smiluje, molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da nam dade snage da popravimo međuljudske odnose, molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da spusti ljubav među svima nama, molim Allaha dželešanuhu da spusti njegov bereket, milost i rahmet na naše porodice, a posebno na našu zajednicu i da nas inšallah svi zajedno sastavi u džennetu. Amin. Ja rabbal alamin. Počećemo se dragi naši. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. الحمد لله رب العالمين الرحمن